Meni i udruženju istoričara Pirota je čast i zadovoljstvo da danas imamo priliku da ugostimo Boru Dimitrijevića, našeg poznatog arheologa i dugogodišnjeg direktora arhiva i Narodnog muzeja u Zaječaru, koji je pokrenuo ovaj projekat zajedno sa američkom ambasadom i koji je posvećen diplomatskim i kulturnim odnosima Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Udruženje istoričara zajedno sa gimnazijom Pirot iz godine u godinu organizuje javne časove sa osnovnim ciljem da pre svega mladoj generaciji pomognemo u očuvanju kulturno-istorijskog nasleđa, ne samo lokalnog i zavičajnog, već regionalnog pa i svetske kulturne baštine, a upravo Bora Dimitrijević je prepoznatljiv širom krugu javnosti po projektu Felix Romulijane i nama još jednom kažem je zadovoljstvo danas da možemo da ugostimo Boru kao predavača. Ovaj projekat je prošle godine bio u formi izložbe u Pirotu, a grad Pirot ima odličnu saradnju sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država i ovo je samo nastavak jedne uspešne saradnje i verujemo najava nekih novih zajedničkih projekata Udruženja istoričara zajedno sa Borom Dimitrijevićem i naravno sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država.